Država će u nekom trenutku morati da ukine uredbu o zaštiti cene hleba od brašna tip 500, kaže ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. U nekoliko navrata smo dobili preporuku Evropske komisije da i ovu uredbu ukinemo i objasnio je Ljajić da je taj dokument jedina preostala uredba kojom se u Srbiji reguliše cena nekog proizvoda. Ljajić objašnjava da država uredbom o ceni hleba štiti one najsiromašnije, ali da se ona kosi sa principima slobodnog funkcionisanja tržišta. I kako kaže, u nekom trenutku morat ćemo da je ukinemo. Na pitanje da li i dalje postoji ideja u vladi da se izrade socijalne karte za najsiromašnije građane, Ljajić je objasnio da je izrada socijalnih karata za nju je potrebno oko 30 miliona evra, a da se rezultati koji bi se time dobili pod znakom pitanja. Dinar je danas nastavio rast prema evru za 0,1%. Izvanični srednji kurs iznosi 120,40 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je danas ojačao za 0,5% na 102,64 dinara za 1 dolar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su 37-godišnjeg DP iz Zaječara zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, ugrožavanje sigurnosti i prikazivanje pornografskog materijala i iskorišćavanje dece za pornografiju. Postoji osnov sumnje da je on u proteklom periodu putem Facebooka 12-godišnjoj devojčici slao poruke pornografske sadržine, pozivao je na seksualni odnos i upućivao je pretnje. DP je određena mera zadržavanja do 48 sati i on će u zakonskom roku uz krivične prijave biti sproveden osnovnom javnom tužiocu u Zaječaru. Požar na Crnom vrhu kod Bora je pod kontrolom. Dežura se oko napravljenog protivpožarnog pojasa. Angažovano je 23 vatrogasca sa 8 vozila, saopštio je Mladen Fasujević, šef odseka za preventivu u odeljenju za vanredne situacije u Boru, prenosi zvanična Facebook stranica opštine Bor. Pred više stotina Zaječaraca centrom grada u okviru 21. motoskupa u organizaciji motokluba Triumf iz Zaječara održan je defile motorista učesnika motoskupa. Građani su imali priliku da vide motore različitih marki, modela kao i moto akrobacije, a najmlađi da se slikaju sa njima. Ovog vikenda svoju dominaciju na teniskim turnirima iz kalendara Teniskog saveza Istočne Srbije još jednom su potvrdili talentovani takmičari Zaječarskog teniskog kluba Astimog sa Popove plaže. U Sokobanji je u subotu održan turnir otvorenog prvenstva Sokobanje za takmičare do 8 godina Crveni nivo, na kome su svoj raskošni talenat, ali veliki rad i trud na treninzima, mali teniseri krunisali velikim uspehom. Veljko Đorđević je osvojio prvo mesto, Janko Mladenović drugo, Vila Antonina Milisavljević peto, dok je u utešnom turniru Uroš Milošević osvojio drugo mesto, a Katarina Milojević peto mesto, kao i novi član kluba Amerikanac Jazz Đorđević koji je osvojio šesto mesto. Na teniskom turniru otvorenog prvenstva Jagodine za takmičare do 10 godina Zeleni nivo, talentovani zaječarski teniser, a Timoka Darko Manojlović osvojio je prvo mesto. U Zaječaru danas sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 36 stepeni.